Prijavljivati nasilje svakako treba. Ono je neprihvatljivo nigdje. Mi ćemo sada uživo do Splita. Tamo nas čeka gospođa Mirjana Kučer iz udruge Domine. Dobar vam dan, dobrodošli u naš program. Dobar dan. Čuli smo i gospođu Nazor, čuli smo i Centar za socijalnu skrb. Mene možda najviše zažuljala upravo rečenica iz Centra za socijalnu skrb. Obitelj nije bila pod nadzorom osim jedne intervencije. Vrlo često čujemo taj jedan, čini mi se, državni alibi da nije bilo ničega što bi do sada ukazivalo na opasnost, ali onda kad malo zagrebete, onda ostaje dojam gorak da je u nekim ozbiljnije uređenim državama ipak bilo zaočekivati da bi se ovakva opasnost mogla i ranije prepoznati. Pa da, u principu na to što ste rekli nemam, ja bih rekla nemam što dodati, jer da, kad zagrebemo malo onda vidimo da u 80% slučajeva, mislim to su neki podaci dobiveni kod egzaktna istraživanja, u 80% slučajeva kad se dogodi femicid, dogodio se nakon dugotrajnog nasilja u obitelji. Na koncu i cijela ova priča u koju ne bih ulazila pojedinačno, ali upućuje na to od načina kako je došlo do ubojstva, činjenice da se radi o jednoj prekinutoj vezi. Prema tome, definitivno je bilo nešto što nije bilo prihvatljivo za ženu koja je bila opterećena tom vezom, i neko je tu zakazao, neko nije uočio jedan ozbiljan problem disfunkcionalne obitelji i suočavanja sa nasiljem u obitelji. Ne govorimo samo tu o problemima pojedinaca koji djeluju u sustavu državnome brige, odnosno zaštite, nego govorimo i općenito o standardima koji su postavljeni u Hrvatskoj. Vrlo često žrtve kada izađu konačno javnost, onda svjedoče o tome da nešto što su one doživjele kao zlostavljanje i što kad se promatra u kontinuitetu trajanja to svakako jest, nije bilo prepoznato od strane državne administracije kao situacija u kojoj je ženi trebala pomoći. Odnosno, nije bila tretirana tako. Pa imate samo ovaj slučaj gdje mi uporno govorimo o femicidu, dok od strane institucija u sustavu taj izraz nećete čuti. Dakle, ne prihvaćamo, još uvijek nismo prihvatili, ili ako smo eventualno prihvatili, pa budući da se nalazimo u 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja, onda koristimo termine rodno uvjetovanog nasilja ili muškog nasilja nad ženama, ali zapravo ih ne želimo ni prihvatiti ni koristiti, i na sve moguće načine, pa i fingiranjem statistika, odnosno istovremenim kažnjavanjem, ne znam, žene za prekršaj kada prijavi nasilje, a njega za kazneno djelo nasilja u obitelji, pokušavamo statistikom prikazati da nisu samo žene one koje su žrtve nasilja, da nisu samo muškarci oni koji su počinitelji, a kažem, ovaj brutalni slučaj zločina iz mržnje prema ženi i percepcije da žena pripada muškarcu i da zaslužuje osvetu zato što izađe iz veze, pokazuje da mi naprosto još uvijek nismo prihvatili da je rodno uvjetovano nasilje nad ženama ozbiljan društveni problem i da oni koji su u institucijama i sam sustav se mora mijenjati. Mi vjerujem da ste i vi kroz svoje emisije često puta se susreli s time i govorili o tome. Mi da donosimo zakone, mi da ratificiramo Istanbulsku konvenciju, međutim mi radimo sve da izigramo te zakone, da izigramo te konvencije, a istovremeno mislimo da nekome možemo prodati priču, ne znam, da smo primijenili odredbe, da smo uveli ne znam, dovoljan broj skloništa ili bilo čega, a u principu nismo to napravili na način na koji bismo trebali, odnosno nismo na pravi način iščitali odredbe tih zakona i konvencija, polazeći od same činjenice da nismo prihvatili da govorimo o muškom nasilju nad ženama. Još jedna stvar, a koja se tiče dijelom medija, odnosno nekih medija, a na koju i aktivisti za ljudska prava i pravobraniteljice za ravnopravnost spolova često upozoravaju, to je da se u praćenju ovakvih tragedija
prečesto događa nešto što se može kvalificirati kao pokušaj opravdanja, traženja nekog racionalnog razloga zbog čega je oduzet neki život, kao da se pokušava i na taj način ublažiti činjenica da je najčešće muškarac, dakle, odlučio oduzeti život ženi ili, nadovežimo se na to ponekad, i djeci, samo zato što nisu postupali onako kako je on to zamislio da bi morali. Da, pa da, kad ste spomenuli djecu, sjetimo se nekih brutalnih primjera nedavno koji su nam se događali. Tu ste, naprosto živimo, mi živimo kulturu nasilja i pokušavamo na sve moguće načine negirati činjenicu gdje živimo i koje mi sustave vrijednosti njegujemo. Tako da, pardon, možete mi ponoviti pitanje? Zanima me samo možemo li... A, o medijima, pardon. Tako je. Da, pa uloga medija definitivno je oblikovanje javnog mnijenja i ja mislim da mediji prije svega nismo osvijestili tu kulturu nasilja koju živimo. Isto tako mediji nisu osvijestili ili ne poštuju, kao što mnogi u sustavu ne poštuju žrtvu i nemaju pijeteta prema žrtvi. I zato često puta čak ne moraju ići u senzacionalizam, ali ne pokazuju dovoljnu osjetljivost i na neki način pokušavaju, kao što ste rekli, opravdati nasilje, ali davno je rečeno i to definitivno možda treba i ponavljati svaki dan, za nasilje nema opravdanja, jer se bilo koji sukob ne mora identificirati sa nasiljem. Ja uvijek kažem, sukobi su pozitivni jer oni vode ka rješenju određene situacije oko koje se ne možemo usuglasiti, ali to ne treba raditi na nasilan način. Dakle, prevencija od vrtičke dobi kroz građanski odgoj, 100 puta je rečeno, pa ponovimo, treba biti u sustavu obrazovanja, pa možda u nekim novim generacijama počnemo polako mijenjati tu kulturu nasilja koju svugdje prakticiramo. Gospođo Kučar, hvala vam na uključenju u naš program. Hvala vam.